Prije svega, dobar dan i hvala vam što ste odvojili vrijeme za Face televiziju. Naime, upućeno je pismo sa međunarodne konferencije u Berlinu. Ovo pismo sadržava jasnu poruku i građanima naše zemlje, ali i liderima koji će ovom zemljom upravljati iduće 4 godine. Prije samog početka, koje su to ključne poruke upravo u ovom pismu za Bosnu i Hercegovinu? Mislim da šta pokušavamo uraditi putem ove inicijative je da proširimo plan reformi koji je cilj Evropske unije u ovoj zemlji. Znači, ne fokusirati se samo jednostavno na vrlo važne, ali i uzak set pitanja vezani za implementaciju sedić finci, pitanja i mehanizma koordinacije. Šta mi mislimo da je važno uraditi je da proširimo taj plan, da uključimo i druga pitanja koja su vrlo važna vrlo velikom broju ljudi u ovoj zemlji, posebno naravno pitanja poput ekonomskih reformi, jačanje vladavine prava i tako dalje. I tako da mislim, ako možemo to postići, mislim da će to zaista napraviti razliku u životima ljudi u ovoj zemlji. Šta je to drugačije u ovoj inicijativi u odnosu na sve one prethodne? Ponovo, mislim, što pokušavamo raditi u stvari, krenuti sa onim što je trenutno rasprava među političarima. Znači, sada smo primijetili da se razgovara o ovim pitanjima među političarima i želimo jednostavno pojačati i ohrabriti taj trend tako što ćemo u stvari prilagoditi ono što je proces Evropske unije sa tim. Tako da ono što mi govorimo u stvari, da ako političke stranke mogu napraviti napredak po pitanju ove šireg plana, mi ćemo biti spremni i preporučujemo našim evropskim partnerima da ponovo otvorimo proces pristupanja Evropskoj uniji, što zaista naravno donosi do mnoge prednosti i dobrobiti od financijskih kontribucija zemlji pa nadalje. Ali mislite da će naši BH lideri ispoštovati ovo i potpisati ovu inicijativu? Ukoliko to ne bude slučaj, šta će prije svega učiniti Velika Britanija i Njemačka, a naposljetku i međunarodna zajednica? Govorili ste o nagradama, ukoliko potpišu inicijativu, da li će biti sankcija? Ono što mi želimo vidjeti, to je jasno, želimo vidjeti da novo političko vojstvo nakon izbora preuzme odgovornost i preuzme u stvari vodeću ulogu u ovoj inicijativi. To žele u stvari vidjeti građani ove zemlje, tako da mi pokušavamo, kao što sam rekao, da ohrabrimo to i da ubrzamo taj proces, da jednostavno koristimo neka od područja gdje vidimo da se javlja neki konsenzus, gdje sve političke vođe ovdje trenutno govore da se svi slažu da treba se formirati vlast što prije, slažu se da trebaju krenuti naprijed na tom planu reformi i postoji određeni područak gdje postoji konsenzus po pitanju socioekonomskih reformi, reforme pravosuđa, rješavanje pitanja koordinacije s Evropskom unijom. Tako da želimo da radimo sa tim i ohrabriti taj proces kako bi se došlo do uspjeha. Zašto su naime Velika Britanija i Njemačka preuzele inicijativu u svemu ovome? U osnovi ovo je evropska zemlja i naše mišljenje je da Evropa treba da preuzme odgovornost za spori napredak ove zemlje i pokušati uraditi sve što može da ohrabri što brži napredak. Ujedinjeno Kraljevstvo i Njemačka imaju interes za ovu zemlju koji je tu historijski i pratimo razvoj i podržavamo razvoj od kraja rata i samo ispravno da trebamo biti, imati u stvari vodeću ulogu u tom početnoj fazi, ali želim reći također da ovo vidimo kao evropsku inicijativu zaista. Iako smo mi preuzeli tu vodeću ulogu u smislu uvođenja novog okvira i novih ideja za novi strateški pristup, ono što želimo raditi sada je da proširimo podršku za tu strategiju i da radimo usko sa našim evropskim partnerima pred sastanak vijeća ministra vanjskih poslova kako bi dobili jednu širu podršku i konsenzus za taj plan reformi. Po vašem mišljenju, kada bi bilo realno da Bosna i Hercegovina aplicira za članstvo u Evropskoj uniji?
Mapa puta koju smo predstavili je u stvari ona koja ima određeni broj stadija, nekoliko stadija, i kažemo da ako se vlada obaveže napismeno, jednom pismenom izjavom, da implementira aspekte reformi koji je potreban kako bi ova zemlja bila spremna za Evropsku uniju, onda ćemo mi otključati dugo očekivani i staviti ga na snagu, u stvari sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. Nakon toga trebamo vidjeti konkretne korake za implementaciju tog plana reformi, i što više napretka vidimo, to će dalje i brže ići to kretanje na evropskom putu. Ali jasno nam je da ima puno toga za uraditi. Što želimo uraditi? Želimo jednostavno riješiti neka od pitanja za kojima postoji taj osnovni konsensus i oko kojih ljudi u BiH imaju zaista snažne osjećaje kako bi se postigli ti rani uspjesi, i da se dobije taj osjećaj kretanja, uvjerenja u novoj vladi da može doći do rezultata, i odatle onda izgraditi put da radimo na nekim težim ustavnim pitanjima i političkim pitanjima koji se moraju riješiti, naravno, prije nego što ova zemlja može dobiti status kandidata. Građani gube snagu i ne vide izlaz iz ove situacije koja je u Bosni i Hercegovini. Vi djelujete optimistično. Well, I'd say I'm cautiously optimistic. Ja sam oprezno optimističan, tako da kažem. Yeah, I think many people have already said to me. Već mnogo ljudi mi je reklo. Mislim, zadovoljan sam da jučer sam sletio u Berlin, gdje je pokrenuta inicijativa na konferenciji na kojoj su učestvovali svi ministri poslova u regionu, i bilo je dosta zaista podrške u toj prostoriji od ljudi koji znaju dosta o ovom regionu, tako da je to ohrabrujuće zaista. U isto vrijeme, naravno, bio je veliki broj inicijativa u prošlosti, i ništa neće biti jasno i jednostavno. Naravno, to nam je svima poznato. Što smo rekli, što je važno je da izgradimo taj osjećaj predanosti i želje za sprovođenje ove inicijative, i da onda radimo na tome da osiguramo da zaista možemo ohrabriti pravo ponašanje od strane vlade u pravom pravcu. Naravno, želimo da vlade preuzmu odgovornost i da one imaju vodeću ulogu u ovome procesu. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vam puno.